Dobar dan. Pratite Federaciju danas. U posljednja 24 sata u Bosni i Hercegovini registrirano je 80 novih slučajeva zaraze koronavirusom, što je znatno manje nego ranije. Od tog broja 49 u Federaciji BiH, 30 u Republici Srpskoj, a jedan u distriktu Brčko. Zabilježeno je 17 smrtnih ishoda, 4 u RS-u i 13 u Federaciji. Novi slučajevi registrirani su u Unsko-Sanskom, Srednjobosanskom, Hercegovačko-Neretvanskom, Tuzlanskom, Kantonu 10 i Kantonu Sarajevo. U Klinici za infektivne bolesti Kliničke bolnice Mostar tokom vikenda preminulo je 5 pacijenata, muškarac iz Širokog Brijega srednje životne dobi te 4 muškarca iz Mostara starije životne dobi. Na bolničkom liječenju trenutno su 53 pacijenta. Ukoliko gledamo procenat smrtnih slučajeva u odnosu na broj potvrđenih slučajeva PCR-om, odnosno potvrđenih slučajeva infekcije, stopa smrtnosti u Federaciji je ispod 3%, što zapravo nije više u odnosu na prosjek svjetski, odnosno evropski. Iako je prošle sedmice zabilježen veliki broj zaraženih koronavirusom, iz kriznog štaba Unsko-Sanskog kantona poručuju da je situacija stabilna. Detalje donosi naša bihačka ekipa. Enesa, izvoli. Situacija jeste pod kontrolom, ali iz kriznog štaba kažu da moramo biti oprezni, posebno nastavnici, učenici i roditelji. Školska godina počela 14. septembra i već u prvoj sedmici pozitivni na koronavirus bili su nastavnica u Bosansko-Krupskoj školi Jezerski i učenik u Bihaćkoj školi Harmani 2. Od danas je na bolovanju i nastavnica iz osnovne škole Kamenica u Bihaću jer joj je na koronavirus pozitivan član porodice. Jučer je bio jedan pozitivan slučaj kod nastavnika, on je izoliran. Djeca su faktički isto upućena kućama, tako da će se vidjeti mogućnost online nastave. Iz Ministarstva obrazovanja kazali su da poštuju odluke kriznog štaba i da nema potrebe za izolacijom onih koji su bili u kontaktu, nego samo da prate eventualnu pojavu simptoma. 14.9. kad je već nastava počela, mi smo već imali učenike koji su bili u kontaktu pojedini ili su pozitivni i također nastavnici, jeste da su to sporadični slučajevi, ali oni su već bili u izolaciji. Inače, iako se svakodnevno bilježe novi zaraženi, situacija je, kažu nadležni, stabilna. U posljednjoj sedmici evo imamo nekakav trend stabilizacije, pa od ponedjeljka evo do danas imamo 5 novo zaraženih, osim prošlog četvrtka kad smo imali 15 i petka 10, da smo opet imali 7, juče 5. U odnosu na prethodne sedmice, to je ipak nekakav pad, znači svakodnevnog broja novo zaraženih. Nakon dvije sedmice sagledana je situacija i nastava se nastavlja prema već utvrđenom planu rada, kažu u Ministarstvu obrazovanja Unsko-Sanskog kantona. Enesa, istekao je rok od 10 dana koji je Općinsko vijeće Velike Kladuše dalo za zatvaranje prihvatnog centra Miral. Objekat još nije zatvoren. Problem građana Velike Kladuše je to što se prihvatni kamp Miral nalazi u centru grada, ali i činjenica da migranti slobodno hodaju i mimo kampa, zbog čega u šumama i napuštenim objektima formiraju šatorska naselja. Već treću godinu za redom vlasti ne čuju vapaj građana Velike Kladuše, koja je, pored Bihaća, najteže pogođena migrantskom krizom u našoj zemlji. Niko to ne sprečava, niko. Svaki dan dolaze, zasjedaju, lažu, petljaju narodu. Idu po kućama, provaljuju, svašta rade. Imamo dosta djece, bojimo se za djecu kad idu u školu. A državni vrh gluh je i na zahtjeve općinskog vijeća. Bez obzira što su mi donijeli određene zaključke i uputili prema nadležnim institucijama da bi ih ekspresno riješili, ali zapravo nisu još ništa učinili. S druge strane, veliki broj migranata u kantonu boravi vani bez osnovnih uvjeta za život, a neki od njih čak žele da se vrate u zemlje odakle su i došli. Here we are treated more than animals. Ovdje nas tretiraju gore nego životinje, zbog toga ne želimo Evropu, ne treba mi više. I'm living the jungle. Živim u šumi, ne daju nam da uđemo u kamp. Sinoć je u Bihaću zabilježen sukob među migrantima, što je tužilaštvo Unsko-Sanskog kantona okarakterisalo kao pokušaj ubistva. Incidenti su svakodnevni, intervencije su svakodnevne. Nažalost, moram reći da ćemo imati pogoršanje
sa pogoršanjem vremena, hladnijih vremenskih uvjeta. Kroz BiH prošlo je više od 80.000 migranata, oko 95% njih prošlo je kroz Unsko-sanski kanton. Do sada ih je svega 5.500 vraćeno u matične zemlje jer nisu poštivali javni poredak i prijetnje su sigurnosti BiH. I toliko za danas iz Bihaća. Doviđenja. Enesa, hvala i doviđenja. Policijski službenici Državne agencije za istrage i zaštitu u saradnji sa policijskim službenicima MUP-a Posavskog kantona i policije Brčko distrikta BiH od jutra sprovode operativnu akciju kodnog naziva Indi. U akciji su hapšene tri osobe zbog postojanja osnova sumnje da su počinile krivično djelo zloupotreba službenog položaja ili ovlaštenja i primanje dara i drugih oblika koristi. Nezvanično uhapšeni su državni inspektori uposleni u Kancelariji za veterinarstvo BiH, kod kojih je pronađena i privremeno oduzeta veća količina novca, više mobilnih telefona sa SIM karticama i automatska puška. Narednog mjeseca trebala je biti izvršena javna prodaja dijela imovine industrijskog preduzeća Krivaja u stečaju, ali je informacija da se prodaje Krivajina vila, odnosno upravna zgrada tog preduzeća, izazvala brojna negodovanja u Zavidovićima. Detaljnije će naša zenička ekipa Mujesira. Historijski objekat koji predstavlja simbol Zavidovića 2018. godine proglašen je nacionalnim spomenikom kulture. Ipak za neko dogledno vrijeme neće biti prodan. Krivajina vila je na prodaju. Možda to i ne bi zvučalo neuobičajno da se ne prodaje nacionalni kulturni spomenik i to ne prvi put. Posljednji pokušaj trajao je tek nekoliko dana. Bilo puno više prodaje. Treća stvar, ja sam obustavio prodaju zato što neću da učestvujem u predizbornoj kampanji jer su on to našli kom neku metu. Treće, oni koji su Krivaju doveli u stanje stečaja za 200 miliona gubitka, sad drže okolo predavanje o zaštiti imovine Krivaju. U općini Zavidović vlada mišljenje da je poziv za javnu prodaju stigao u nezgodnom trenutku s obzirom na vrijeme predizbornih kampanja te u danima kada se sa predstavnicima federalne vlade razgovaralo o penzionisanju preostalih radnika nekadašnjeg industrijskog giganta. Na neki način, dakle, bačen je u sjenu sam taj sastanak, puštajući spin ili priču o tome kako, evo, došlo se da se dogovori, da se rasproda ili ne znam ni ja, da neko kupuje Krivajinu vilu. Unikatni objekat, simbol Zavidovića, bi svakako mogao biti reprezentativan muzej industrijske baštine, galerija, gradska kuća ili vijećnica. Prodaja privatnim licima za građane je neprihvatljiva, a aktivisti koji brinu o kulturno-historijskom nasljeđu predlažu. Pa najbolje rješenje je da ovo ipak pripadne javnoj upravi, odnosno općini Zavidović i eventualno Zeničko-Dobojskom kantonu kao javnoj ustanovi. Nekoj javnoj ustanovi koja bi se mogla formirati i koja je bila u možda podijeljeno vlasništvo između više nivoa. Vjerujem da će se pronaći najbolji modalitet u skladu sa zakonskim procedurama da se izađe iz problema zvani vila i da zapravo jedan ovakav objekat ostane u vlasništvu pa i građana općine Zavidovići, pa da onda na jedan sistemski način možemo pristupiti rješavanju zaštite i očuvanja kulturno-historijskih i nacionalnih spomenika na području općine Zavidovići. Lokalna zajednica ima interesovanje za kupovinu objekta, međutim ostaje pitanje financija s obzirom na cijenu od milijun maraka. 2/3 stanovnika danas pati zbog žeđi, dakle nemaju riješeno pitanje vodosnabdijevanja. Smatram da bi bilo suludo ulaziti u jedan takav aranžman kupovine tog objekta kroz kreditno zaduženje, a ne za rješavanje tih infrastrukturnih projekata. Do prodaje Krivajine vile, barem za neko izvjesno vrijeme, neće doći. Objekat iz doba austrougarske vladavine stotinama godina svjedočio je o uspješnosti bivšeg drvoprerađivačkog giganta, no ostaje pitanje njegove postprivatizacijske sudbine. Toliko u prvom dijelu javljanja, vidimo se nešto kasnije. Upravo tako, Mujesira, vidimo se kasnije. Most preko Save na dionici autoputa Sremska Rača-Kuzmin bit će završen za 2 godine, a dio je budućeg autoputa Beograd-Sarajevo, što je jedan od najvećih infrastrukturnih projekata u cijelom regionu. Ukupna procijenjena vrijednost te investicije je oko 2 milijarde eura.
Zajednički cilj čitavog regiona jeste razvoj i bolji život građana sa obje strane Save i Drine. Autoput Beograd-Sarajevo, čiju će gradnju finansirati Turska, gradit će se kao prsten u dva pravca, Kuzmin-Sremska-Rača-Bijeljina te Požega-Kotroman. Srbija je prošle godine krenula u izgradnju prve dionice od Sremske Rače do Kuzmina. Dakle, 18 kilometara, 220 miliona evra smo obezbedili za ovaj projekat. Drugi deo ovog prstena povezivanja sa Bosnom i Hercegovinom jeste projekat od Požege do Kotroma na dužine 63 kilometra, procenjene vrednosti oko 850-900 miliona evra. I vrlo je bitno povezati Republiku Srpsku sa koridorom 10. Približit ćemo na taj način Semberiju sa Beogradom, približit ćemo Banja Luku sa Beogradom, odnosno stvorit ćemo preduslove za bolji razvoj i bolji život građana kako sa strane Srbije, tako i sa strane Republike Srpske, odnosno Bosne i Hercegovine. Za regionalne projekte vlada Srbije izdvaja 13 milijardi evra. Most će biti završen za 2 godine. U ovom velikom projektu biće izgrađen i zajednički granični prelaz u Sremskoj Rači na teritoriji Srbije, a u Kotromanu na teritoriji Bosne i Hercegovine. To je u stvari jedan sa jednim osnovnim ciljem, a cilj je da ljudi što brže i ljudi i roba mogu da pređu sa jedne strane na drugu, da možemo da učinimo sve da ti transportni troškovi budu što niži, da vreme zadržavanja na graničnim prelazima bude što manje, da budemo konkurentniji u tom smislu, da se brže i bolje razvijamo. Za nas je važno da se faza projekta u Bosni završi što pre. Imamo puno poverenje u Bosni i Hercegovini. Ponosan sam na fazu u kojoj je projekat danas. I sa bosansko-hercegovačke strane gotovo sve je spremno za početak radova na izgradnje autoputa. Prije svega kada je riječ o imovinsko-pravnim odnosima, parcela obuhvaćenih projektom eksproprijacije. Koliko je značajan projekat za samu Republiku Srpsku, govori i podatak da smo mi sa svoje strane već završili proces eksproprijacije. I mi smo čak od 437, koliko je bilo, ugovora potpisali 420, znači još samo nekih 17 ugovora treba da se potpiše i mi smo stekli uslove za nastavak, odnosno za izgradnju tog autoputa. Most na Savi u Sremskoj Rači dio je budućeg autoputa ka Bijeljini. Ukupna dužina mosta biće 1,3 km, od čega je 330 metara čelična konstrukcija nad rijekom. Korona kriza u Tuzlanskom kantonu nije uticala na vlast da promijeni taktiku pred izbore. Kako se izbori bliže, sve više određenih infrastrukturnih projekata na koje su građani čekali godinama, a najavljuju ih ili realiziraju da bi stekli naklonost birača. Skoro da nema opštine u Tuzlanskom kantonu u kojoj pred naredne lokalne izbore nisu najavljeni, započeti ili tempirano finalizirani određeni građevinski i neki drugi infrastrukturni projekti. Vlast ponovo koristi oprobani recept koji joj donosi najviše glasova i još jedan mandat njenim stranačkim kadrovima. Višemjesečna kašnjenja i intenziviranje građevinskih projekata baš pred izbore uvijek pravdaju navodno objektivnim razlozima. Mnogi izvođači dobiju po više ugovora i nažalost ne mogu isto vrijeme sve ih realizirati, nemaju sigurno dovoljno radne snage, onda se desi da rade na različitim lokacijama. Ja ne bih rekao da je ovo predizborno, nego nastavak aktivnosti koje smo započeli u prethodnom periodu. Mi smo u prethodnom periodu bili najnezastupljeniji kanton na višim nivoima. Ekonomski i politički analitičari smatraju da je riječ o projektima na kojima vlast svjesno želi da najviše profitira na predstojećim lokalnim izborima. To se, kažu, do sada pokazalo kao najuspješniji predizborni trik. Budžet fiskalno nateže za datu izbornu godinu, a nakon toga 2 do 3 godine, dakle, imamo periode ograničenih budžetskih izdataka. Kreira se predstava za javnost novcem poreznih obveznika za 1 godinu, a nakon toga 2 do 3 godine se ide mjerama štednje. Svake izbore vi imate poplavu infrastrukturnih projekata, naročito kad su u pitanju putne mreže, vodovodne mreže, i to se radi u čitavoj BiH, i to je jedna vrsta kupovine naklonosti birača. A više milijonske poslove, prema nepisanom pravilu, uglavnom dobijaju kompanije čiji su vlasnici bliski vlasti. Apsolutno netransparentno. Problem je generalno decentralizacije Bosne i Hercegovine u tom upravo smislu. To su pokazali i nedavne revizije slično, što generalno mi nemamo dobar sistem revizija lokalni, eventualno kantonalni nivoa vlasti. Generalno sve se vrti u jednom začaranom krugu i to je ta povezanost politike i
ovi, da tako kažemo, ljudi koji se bave neodređenim privrednim ili uslužnim djelatnostima, i to stvara tu vrstu nepoverenja običnih građana prema institucijama ove države. No, na odluku građana, odnosno birača, najviše utiču rezultati rada vlasti u izbornoj godini, a ne rezultati rada tokom jednog ili više mandata. U toku je sjednica Skupštine kantona Sarajevo sa 31 glasom za. Zastupnici su jednoglasno prihvatili da će raspravljati o izmjenama i dopunama zakona o policijskim službenicima i o unutrašnjim poslovima kantona Sarajevo po hitnom postupku. Prihvaćena je inicijativa ministra unutrašnjih poslova Federacije Bosne i Hercegovine i zastupnika u Skupštini kantona Sarajevo Aljoše Čampare za kupovinu kamera da bi policajci nosili na uniformi da bi se spriječile koruptivne radnje. Rad MUP-a kantona Sarajevo bit će efikasniji nakon usvajanja izmjena i dopuna zakona o policijskim službenicima, istakao je ministar unutarnjih poslova kantona Sarajevo Ismir Jusko, koji je naglasio da sarajevskoj policiji po sistematizaciji nedostaje 330 policijskih službenika. Njihovim upošljavanjem i izmjenama zakona o unutrašnjim poslovima bit će poboljšana sigurnosna situacija u glavnom gradu Bosne i Hercegovine. Trenutno važeći zakon unutrašnjih poslova kantona Sarajevo je u primjeni pokazao određene nedostatke i pravne praznine. Kako predložene izmjene nisu obimne i nisu suštinske izmjene, predloženo je da se donese po hitnom postupku. Inicijativu koja će poboljšati rad policijskih službenika u kantonu Sarajevo uputio je i ministar unutrašnjih poslova Federacije Bosne i Hercegovine i zastupnik u Skupštini kantona Sarajevo Aljoša Čampara. Inicijativa je usvojena sa 32 glasa za, a odnosi se na kupovinu kamera koje bi policajci nosili na uniformi, čime bi se spriječile koruptivne radnje. Kako je za korupciju potrebno dvoje, smatram da će ova inicijativa doprinijeti i većoj zaštiti policijskih službenika, obzirom da neće biti opterećeni eventualnim lažnim i neosnovanim prijavama za koruptivne aktivnosti, te će i građani koji eventualno nude mito biti adekvatno procesuirani. Protiv korupcije u policiji se treba boriti svim snagama, istakao je Čampara, a usvajanjem ove inicijative očekuje se efikasniji rad policijskih službenika koji rade u patrolama i lakše dokazivanje istine. Sukob interesa je na svakom koraku, zaključak je opozicije koja je u Sarajevu raspravljala o ovom problemu. U organizaciji foruma Lijeve inicijative održan je okrugli stol na kojem su zastupnici u Zastupničkom domu Parlamentarne skupštine BiH razgovarali o temi Zaustavimo sukob interesa. Cilj foruma bila je rasprava o postojećim i predloženim zakonskim rješenjima, a sve s ciljem sprečavanja sukoba interesa na svim nivoima vlasti u Bosni i Hercegovini. Iako je ovaj zakon rađen u suradnji Transparency Internationala sa OSCE-om i delegacijom Evropske unije u Bosni i Hercegovini, a sam zakonodavni postupak trajao je više od 3 godine, učesnici okruglog stola nisu izrazili optimizam da će predloženi zakon o sukobu interesa dobiti podršku u Domu naroda s obzirom na to da su protiv njega u predstavničkom domu glasali HDZ i SNSD. Ovo nije zakon Magazinovića, Emrića i Arnauta koji su predlagači u državnom parlamentu, nego je zakon na kome su radile sve političke stranke i preuzeti iz prošlog mandata i potpisalo ga je tada 8 poslanika. Poštuje sve međunarodne standarde i možemo reći da se radi o jednom evropskom usklađenom zakonu. Mi imamo zakon koji trenutno važi, koji već u samom sistemu daje određeno nepovjerenje prema provođenju zakona iz razloga što zakon o sprečavanju sukoba interesa na nivou institucija Bosne i Hercegovine provodi komisija koja se sastoji od članova parlamenta. Učesnici foruma naglasili su i da zabrinjava nerazumijevanje toga šta je u stvari sukob interesa te na koji način ga treba rješavati u praksi. Vi danas nemate akt niti tijelo koje reguliše sukob interesa, imate sukob interesa na svakom koraku. Nije to jedini zakon u kojem se protiv transparentnosti bore vladajuće strukture. Ovo su pitanja koja se moraju, ja bih rekla, svakodnevno spominjati u javnosti kako bi se ove ili neke buduće vlasti koje će se desiti u Bosni i Hercegovini na različitim nivoima, kako bi shvatile ozbiljnost situacije i počele raditi na rješenjima koji će Bosnu i Hercegovinu približavati Evropskoj uniji, a građane Bosne i Hercegovine životu dostojnom građanina. Na okruglom stolu učestvovali su i poslanici Federalnog parlamenta i Skupštine kantona Sarajevo, jer je namjera da predloženi zakon o sukobu interesa bude harmoniziran i na federalnom i kantonalnom nivou.
Na Međunarodni dan slobode pristupa informacijama iz Transparency Internationala BiH ukazuju da je epidemija koronavirusa usporila rad institucija, dok su pomaci u transparentnosti nedovoljni. Na odgovore o javnim informacijama čekaju mjesecima, dok neke od njih nikada nisu dobili. Naglašavaju podatak da su u Bosni i Hercegovini javne ustanove najosjetljivije bile na pitanja o neto platama zaposlenih i naknadama za članove pojedinih odbora. COVID-19 uticao i na transparentnost rada javnih organa, a primjetno je bilo i pogoršanje tokom trajanja vanrednog stanja. Na pristup pojedinim informacijama u Transparency Internationalu čekali su više od 5 mjeseci, dok je nemoguće bilo pristupiti informacijama o uslovima pod kojima se skladišti donirana medicinska pomoć. Nisu došli do informacija o uslovima i na koji način je angažovana firma Krajina Group DOO Banja Luka, koja je besplatno ponudila prostorije za skladištenje donirane medicinske pomoći. Ministarstvo zdravlja Republike Srpske prvobitno zaključilo ugovor, odnosno dobilo je na besplatno korištenje prostorije jedne firme za skladištenje donirane medicinske pomoći, da bi zatim mjesec dana nakon toga ipak donesen zaključak o plaćanju zakupnine za korištenje skladištenog prostora u iznosu od 21.500 maraka bez PDV-a. Vuković ističe da nisu uspjeli doći do informacije ni da li je proveden postupak javne nabavke u ovom slučaju. Na isti način nisu mogli pristupiti ni informacijama o nabavci respiratora u Federaciji BiH, jer je Federalna uprava civilne zaštite u svom odgovoru navela da su svu dokumentaciju u vezi sa ovom nabavkom izuzeli 5. maja ove godine SIPA i tužilaštvo BiH. Naša preporuka na Međunarodni dan slobode pristupa informacijama da i okolnosti pandemije pokazuju da je u Bosni i Hercegovini neophodno promijeniti sve zakone o slobodi pristupa informacijama i uvesti odredbe koje će obavezati javne organe da proaktivno objavljuju veliki broj informacija. Najčešći razlozi odbijanja pristupa informacijama s kojima smo se mi susretali su dakle bili navodi javnih organa da informacije nisu od javnog interesa, gdje su one odbijali. Ukazuju da postoji strah da će pandemija koronavirusa biti korištena kao izgovor u oblasti pristupa informacijama od javnog značaja, te da će se sve teže moći pristupiti tim informacijama. Sve je veći broj porodica sa djecom u Bosni i Hercegovini koje teško žive. Pogotovo je teška situacija u socijalno ugroženim porodicama čiji su članovi uslijed pandemije koronavirusa ostali bez posla ili rade za nadnicu, budući da kriza u nekim dijelovima naše zemlje uzima sve veće razmjere. Stoga će zakon o podršci porodicama sa djecom u Federaciji Bosne i Hercegovine uskoro biti dorađen, čime će ove kategorije, ali i porodilje, biti u povoljnijem položaju. Imam 6 djece, 4 djece, znači se školuje, sad ćerka ide u srednju školu. Živimo od dječjeg doplatka, znači samo 250 maraka. Komšije kad nešto uleti. Priča Šeherzade Imšić iz Mihatovića kod Tuzli nije usamljena. Pogotovo je teško u jesenjim danima i početkom školske godine. Visina dječjeg dodatka jedva da zadovolji potrebe jednog djeteta. Izmjenama zakona o podršci porodicama s djecom povoljnije bi bilo regulisano pravo na dječji dodatak kao i pravo na naknadu porodiljama koje nisu u radnom odnosu. Što se tiče uvjeta za ostvarivanje ovih prava, naravno gledaju se prije svega prihodi obitelji, jer pazite, osnovna intencija zakona jesu ove socijalne mjere koje želimo afirmirati u smislu da se pomognu oni najsiromašniji. Dodatna, odnosno izvedena prava koja će regulisati ovu oblast trebala bi biti usklađena u kantonima. Na dosadašnje uslove u zakonskim rješenjima za ove kategorije stanovništva najviše zamjerki imaju korisnici. Ovim zakonom, koji se nacrtom zakona, bi taj dječji dodatak iznosio 55 konvertibilnih maraka. Kada govorimo o uvećanom dječjem dodatku, uvećani dječji dodatak je u visini 50 konvertibilnih maraka, ovim zakonom bi iznosio negdje oko 76 konvertibilnih maraka. Novim zakonom o podršci porodicama sa djecom bila bi proširena mogućnost određenom broju korisnika da ostvari svoja prava, što do sada nije bio slučaj. A s druge strane, visina dječjeg dodatka bi bila usklađena na federalnom nivou. Brojnim akcijama, preventivnim i sportskim aktivnostima u Mostaru će biti obilježeni Dani srca. Biće promovirani zdravi stilovi života, ali i upozoravano na faktore rizika poput pušenja, fizičke neaktivnosti te gojaznosti.
Bolesti srca i krvnih sudova i dalje su jedan od osnovnih uzročnika smrtnosti i kod nas i u svijetu. Dr. Emir Fazlibegović, jedan od najpoznatijih kardiologa, upozorava na važnost prevencije i potrebu mijenjanja stila života. Naša zemlja je, kaže, među srednje rizičnim, ali i dalje područje u kojem najviše ljudi umire upravo od kardiovaskularnih bolesti. Problem je da više puši mladih. Znači, građani srednji i stariji godina prestaju pušiti, a mladi imaju porast pušenja. Tako da je to nešto škripi u prevenciji, znači u kampanji protiv pušenja. Skloni smo stresu, gojaznosti, tjelesnoj neaktivnosti, općenito lošim stilovima života. I zato je sport važna karika u očuvanju našega srca. I ove godine u Dane srca uključio se i Sportski savez grada Mostara. Uz ostalo organizirat će marš na Forticu, na kojem će sudjelovati i biciklisti. Ono što je doktor isto tako govorio jeste da ćemo imati kontrolisane parametre kada je u pitanju krvni pritisak, mjerenje šećera u krvi tokom cijele ove maršute, tako da je to jedna prilika da i sportisti oprobaju, odnosno da vide kako su njihovi faktori rizika pod nekim opterećenjem. U sklopu Dana srca bit će održani webinar o bolestima srca i najnovijim metodama liječenja, posebice u vremenu pandemije u kojem su pacijenti koji boluju od kardiovaskularnih bolesti suočeni s dvostrukom opasnošću. Peti festival dokumentarnog muzičkog filma, jedinstven u našoj regiji, DokumFest, održava se i ove godine u Zenici. Mujesira, o čemu se radi? Tradicionalno u pet večeri festivala bit će prikazani brojni filmovi o regionalnim muzičarima, ali i upriličene promocije knjiga. Centar ovogodišnjeg festivala je film o indeksima, što će ujedno biti i njegova BH premijera. Promocijom knjige Bunt dece socijalizma Dušana Vesića sinoć otvoren peti DokumFest u Zenici. Kao i do sada, pored promocija knjiga, bit će upriličene i projekcije dokumentarnih muzičkih filmova. Ove godine akcenat je stavljen na filmove domaće produkcije. Ulaz na festival je besplatan uz prethodnu rezervaciju. Od ponedjeljka do četvrtka svaki dan po jedna projekcija, indeksi u ponedjeljak, rekoh već paralelno u Bosanskom narodnom pozorištu i u Zoni. U utorak je film o doktoru Zou, visočkom reperu. U srijedu Milić Vukašinović, 70 godina doktora za rock and roll. I u četvrtak protest u zemlji Karijesa. Večerašnje premijerno BH prikazivanje filma o indeksima autorsko-rediteljskog dvojca BHT1 Zorana Kubure i Bojana Hadži Abdića bit će upriličeno paralelno u klubu Zona i u Bosanskom narodnom pozorištu Zenica. Upravo zbog ove jedinstvene premijere festival je počeo nešto kasnije u odnosu na ranije godine. Propustiti takvu priliku bilo bi suludo, naravno. I odmah smo istog trenutka otkazali festival za ovaj termin. Saradnja sa javnim ustanovama kulture, kao što su Zeničko pozorište i Gradska biblioteka Zenica, je odlična, ali iz organizacije DokumFesta ističu da je podrška kulturnim manifestacijama ovog tipa nedovoljna, ali jako potrebna, naročito u vrijeme kada kulturom možemo spasiti psihičko zdravlje ljudi. I to bi bilo sve iz Zenice. Doviđenja. Doviđenja. Direktor Ureda za demokratizaciju USAID-a Peter Cronin sa predstavnicima CRS-a posjetio je u Srebrenici aktiviste programa Pro budućnosti. USAID-ovim projektom izgradnje mira podržano je pokretanje biblioteke i multimedijalnog centra u ovom udruženju. Peter Cronin izjavio je da je orijentacija USAID-a da podržava kulturne i obrazovne aktivnosti, a naročito im je drago što imaju priliku da pomažu mlade ljude iz Srebrenici. We are proud that this will be a center for young researchers. Mi smo ponosni da će ovaj centar za mlade istraživače iz Srebrenice i regiona i u isto vrijeme biti mjesto koji će sastavljati i biti neka platforma za susrete njihovih različitih pogleda na život. Kuću dobrih tonova pohađa ukupno oko 400 djece, a mogućnosti koje nudi su velike, od prostora za učenje, čitanje do učenja stranih jezika i učenja sviranja instrumenata.
Ovo je jedan projekat gdje mi želimo da kroz razne edukativne aktivnosti u multimedijalnom centru pružimo i onim najmanjim i onim starijim i odrasloj dobi lokalne zajednice od Srbije da pružimo jedan bolji ambijent, da pružimo gdje se mogu doći, edukovati, gdje se mogu doći družiti, gdje mogu doći istraživati. Predstavnici USAID-a posjetili su u Srebrenici i Udruženje Prijatelji Srebrenice, gdje su razgovarali sa predstavnicima ovog udruženja, a razgovarali su i sa predstavnicima udruženja SARA. U okviru manifestacije Septembarski dani otpora u maglajskom naselju Ulišnjak su drugu godinu zaredom organizirali pohod stazama branilaca Maglaja. Na spomen obilježju u Strajištu preživjeli borci i mještani su se prisjetili sudbonosnih dana odbrane maglajskog kraja prije 28 godina, ali su i ovu priliku iskoristili da ukažu na težak položaj u kojem se danas nalazi boračka populacija. Učesnici pohoda odali su počast poginulim braniteljima Maglaja. Jedna od odsudnih bitaka septembra 1992. godine dogodila se na lokalitetu Naplavak Strajište, gdje je izgrađen spomenik simbolično nazvan Vrata Maglaja, rad likovnog umjetnika Fuada Čečkušića. Želimo da odamo počast onima koji su položili svoje živote za odbranu Bosne i Hercegovine, za odbranu Maglaja i za odbranu našeg Ulišnjaka. Iako je od sudbonosnih bitaka proteklo gotovo 30 godina, sjećanja učesnika su svježa. Uveli smo možda im 150 boraca iza leđa i uzeli smo i ovu, imamo komplet Strajišće, da sam tu samiranjen. Uz prisjećanje na herojske bitke, učesnici pohoda su govorili i o socijalnom i društvenom položaju boračke populacije danas. Ja sam nezbrinut ratnim vojnim invalidom, od 50 maraka borim se za život i dalje, ali kažem ono što jeste, što je u duši, borački dodatak kad neko glasa, borački dodatak ima svaki borac pravo. Nisam ja protiv to što su oni dobili penzije te, i trebaju dobiti, moraju ljudi onda će živjeti. Ali su ovi ljudi ostali bili obeštećeni, koji su isto učestvovali u ratu, a nemaju ništa. Na mjestu jednog od uništenih neprijateljskih oklopnih vozila na prilazima gradu, mještani Ulišnjaka, naselja koje je za odbranu Bosne i Hercegovine dalo 68 mladića, planiraju izgraditi spomen obilježje. Pred kraj emisije prognoza vremena za naredna tri dana. Sutra će u našoj zemlji prevladavati pretežno oblačno vrijeme. U drugom dijelu dana smanjenje oblačnosti u Posavini, Krajini i Hercegovini. Kiša ili lokalni pljuskovi u Hercegovini, istočnim i centralnim područjima Bosne. Jutarnja temperatura od 7 do 12, dnevna od 14 do 19, na jugu do 22 stepena. Već u srijedu sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. U Bosni po kotlinama magla i niskana oblaka. Jutarnja temperatura od 6 do 12, dnevna od 16 do 22, na jugu do 24 stepena. U četvrtak sunčano uz umjerenu oblačnost. U Bosni po kotlinama magla i niskana oblaka. Jutarnja temperatura od 7 do 13, na jugu do 16, dnevna od 17 do 23 stepena. Pratili ste Federaciju danas. Hvala na pažnji i doviđenja.